Subota. Ima li brend Putin identitet, vrednost i budućnost? Jesu li osnovane analize o kultu ličnosti? Putin on predstavlja snažan politički brend i predstavlja snažan politički simbol u svetu i pritom čini mi se da većina sveta danas ipak naginje ideji BRICS-a, saradnje među velikim silama, nego ovome što radi Zapad. Nama je zapravo to, ta želja da Putin i Xi Jinping i nemam pojma ko još naprave kao više centara moći i onda ćemo se mi lakše snaći. Naravno da će se ceo svet lakše snaći tada. Vladimir Putin je predsjednik jedne supersile i potezi koje on vuče svakako imaju poseban istorijski značaj. Ako je Putin nada za Srbiju, onda bojim se da nam se crno piše. Dokument, subotom u 17:30 na RTV 1.